Tradicionalno kraj maja u našem gradu kada je u pitanju sport bit će u znaku dana izazova međunarodnog događaja koju Valjevo ima tradiciju gotovo četvrt veka. U isto vrijeme sportisti i rekreativci pokazat će svoju umijeće u 70 gradova širom svijeta, a prevashodni cilj je promovisanje sporta i uopšte fizičke aktivnosti. To je tradicionalna sportska manifestacija koju organizuje Međunarodna asocijacija Sport za sve. Sadržaj ove međunarodne manifestacije je rekreacija, sport i fizičko vaspitanje od najmlađeg uzrasta do najstarijeg uzrasta. Po pravilima nameću se žrebom izabrane dve opštine ili grada iz iste kategorije. U sredu jako je važno da učesnici se pridržavaju pravila da telesno kretanje i vežbanje bude u trajanju najmanje 15 minuta. Pokrovitelj Međunarodnog dana izazova u našem gradu je Sportski savez i grad Valjevo. Manifestacija podrazumeva da se u tog dana zabeleži što veći broj građana koji će obaviti fizičku aktivnost u trajanju od najmanje 15 minuta. Kao i svake godine, mi centralnu manifestaciju Dana izazova organizujemo u sedištu Asocijacije Sport za sve, pijačni kej bez broja, znači u starom Partizanu. I ovom prilikom ja pozivam sportske klubove grada Valjeva da sa najmanje 10 svojih takmičara u sportskoj opremi u 14 časova budu u Partizanu, gde ćemo, znači, obaviti jedno 15-minutno vežbanje, to ćemo zabeležiti, naravno, slikama i poslati u sedište Asocijacije Sport za sve Republike Srbije. To je manifestacija gde mi kao država učestvujemo u jednom svetskom pokretu, a to je pokret praktično fizičke aktivnosti. Dan izazova je vrlo specifičan. On ne ograničava što se tiče sporta. Znači, dozvoljene su sve fizičke aktivnosti koje služe kao osnov za poboljšanje opšte fizičke kulture. Znači, ne mora biti samo sportska manifestacija, nego ona može biti i neka druga manifestacija koja zahteva jednu fizičku aktivnost. Kao osnov za zdravlje čoveka, odnosno za jedan kao osnov aktivnog stila života. Popović istakao da je konkurentski grad ove godine Jagodina, pa će na kraju dana, proporcionalno zavisno od broja stanovnika i učesnika, biti poznato ko će biti uspešniji. Zavisno od vremenskih uslova, plan je da se pored sale kraći pokazni trening održi i u parku.